Danas, ponedeljak, 10. april 2023. godine, nalazimo se u Kozaruši. Ovdje je džematski iftar. Assalamu alaikum, dragi naši džematlije, dragi naši kozačani. Molim Allah Dželešanuhu da ukabuli naše postove i ibadete koje smo činili tokom Ramazana. Evo večera se nalazimo ovdje kod nas u Kozaruši na iftaru. Ko Bog da i ove godine naš emir Davutović da ga Allah nagradi, časti naš džemat ovdje iftarom. Molim Allah Dželešanuhu da nagradi sve naše džematlije koji se odazovu ovim lijepim skupovima i da nam Allah dane bereketa i hajra u našem postu. Assalamu alaikum. Večerašnji iftar priprema restoran Laguna, Nija Zrnić i njegove radnice. Thank you.